Pinarello Bolide TT pobjedio je svjetsko prvenstvo, držao rekord na sat vremena, pobjedio bar jednu etapu na svakom Grand Touru, osvajao zlato na pisti i tako u nedogled. Ovo je ovdje je krono bajk Frana Miholjevića, hrvatskog reprezentativca i U23 vozača u cycling timu Frijoli. Fran je prošle godine bio četvrti na europskom juniorskom prvenstvu u kronometru, pa možemo pretpostaviti da itekako zna voziti ovakav bicikl. Trenutno je jedan od najboljih, a osobno bih se usudio reći i najbolji kronometraš u Hrvatskoj. Pa krenimo s bajkom. Pinarello Bolide TT napravljen od Torakaja 1100 vlakana, čime je masa okvira smanjena za 350 g u odnosu na stariji model. Novi okvir sada teže nešto više od 1050 g, što je impresivno za krono bicikl. Upremljen je Campagnolo Super Record DPS grupom, što znači puno malih gumbića za mijenjanje brzine. Tako Fran može mijenjati brzine i kad je u aero poziciji na ravnom i kad se penje na nogama, što zna biti slučaj na brdovitim kronometrima. Ima jedan nosač za aero bidon i često je aerodinamika kronobicikla optimizirana za vožnju s bidonom koji je potreban na dužim etapama. Na kratkim etapama se nosač većinom skida. Fran vozi ogromne 58-46 zupčanike pogona, a kazetu ne znam jer su trenutno na biciklu Franovi trening kotači. Na utrkama će vjerojatno voziti krono kotače s dosta malom kazetom radi bolje regulacije kadence koja je iznimno važna na kronometru. Cycling Team Friuli koristi Veloflex gume, pa možemo očekivati neke 25-ice ili 28-ice kao na cestovnim biciklima. Ispod aerobarova Fran vozi dosta spacera jer je kronometar uvijek kompromis između snage i aerodinamike. Spustite li volan prenisko, snaga pada, kad je pak previsok, otpor zraka značajno raste. Fran je ovako pronašao optimum. No volan je zalijepljen na traku koja dosta sliči brusnom papiru i svrha je povećati grip, jer neudobno se na ovim utrkama baš i ne gleda. Sjedalo je Physique Ares s dosta debelim nosom kako vožnja u aero poziciji ne bi bila prevelika patnja. Ovo je bicikl pun zanimljivih detalja i tako su kočnice integrirane i sakrivene u okvir, isto kao i baterija i elektronika IPS grupe, a cijeli bicikl djeluje kao moderna verzija Batmobila na dva kotača. I za kraj, brojke. Cijene ovakvog bicikla s krono kotačima na internetu se vrte oko $16,000, što je trenutno nekih 100.000 kuna. Tako će ovaj bicikl većini nas amatera i rekreativaca ostati samo san, no ne brinite, na rasprodaji možete pronaći okvir za samo $10,000, što je približna cijena nove Dacia Sandero. Pa eto, uvijek imate izbor. Bacite oko na Franov cestovni bicikl koji ako mene pitate negdje uz bok Monalize. Pretplatite se, lajkajte, dijelite i vidimo se u idućem videu.